Bivšeg zapovjednika 4. korpusa armije Bosne i Hercegovine Ramiza Drekovića SIPA je uhapsila rano jutros prema nalogu državnog tužilaštva zbog sumnje da je izdao zapovjed artiljerijskoj jedinici da izvrši granatiranje mjesta Kalinovik u više navrata u maju i junu 1995. godine, uslijed čega je poginulo jedno dijete od 15 godina i ranjeno više odraslih osoba. Osumnjičeni su tereti da je u proljeće 1995. godine izdao izravnu strogo povjerljivu zapovjed artiljerijskim jedinicama na širem području općine Konjic da izvrše neselektivno granatiranje mjesta Kalinovik naseljenog stanovništvom srpske nacionalnosti. Nakon što ga je SIPA privela postupajućem tužiocu u tužilaštvu BiH, ispitan je na okolnosti za koje se sumnjiči. General Dreković negirao je krivicu. Ono što možemo sada reći jeste da smo izvršili određeni uvod u pojedine dokaze koji sam učinjen dostupnim, međutim nakon analize istih tvrdimo da se ne može uopšte na bilo koji način povezati sa inkriminacijom kojom se stavljaju na teret. Odbrana smatra da je ovim hapšenjem tužilaštvo Bosne i Hercegovine svjesno prekršilo zakon i to na štetu Drekovića jer je uhapšen iako nije bilo zakonskog osnova. Lišenje slobode iz razloga što tužilaštvo smatra da postoji opasnost njegovog bjegstva u Srbiji, što je potpuni nonsens s obzirom da tužilaštvo je moralo znati i provjeriti da isti nema važeća lična dokumenta, ni pasu, ni ličnu kartu Republike Srbije. Dalje, tužilaštvo svojim istupima krši princip pretpostavke nevinosti, iznosi činjenice. Ročište o određivanju mjere pritvora koje je tužilaštvo tokom današnjeg saslušanja predložilo bit će održano sutra. Do tada je general Dreković u tužilaštvu zadržan u prostorijama za zadržavanje do 24 sata.